kako protiče izborni dan do sada od samog početka od 7 časova. Biračko mjesto broj 97 Zahumlje počelo sa radom u 7 sati. Na biračkom mjestu broj 97 Zahumlje pravo glasa ima 502 birača. Do sada je to pravo ostvarilo njih 35. Za sada sve protiče u najboljem mogućem redu. Da li imate posmatrače i ko čini ekipu koja kontroliše regularnost ovih izbora na ovom biračkom mjestu? Da, prisutni su birači iz ovlaštena predstavna lica ispred partije. Također, tu su prisutni članovi partije, njihovi zamjenici. Za sada još nisu prisutni lice iz nevladnih organizacija. Da li ste do sada možda dobili poziv da glasač, odnosno sugrađanin, ostvari pravo glasa putem pisma? Za sada ne. Također važi pravilo da do 1 sat može da podnese zahtjev. Tako je, do 1 sat. Na ovom biračkom mjestu je upisano 585 građana, od kojih je izašlo 38 i nekoliko je podnijelo zahtjev za glasanje putem pisma. Dokoliko mogu poslati zahtjev da bi glasali pismo? Da bi glasali pismo mogu do 1 sat donijeti zahtjev, posle toga ne prihvatam zahtjeve. Da li ste zadovoljni sada? Da li je sve proteklo regularno i po propisima? Da, sve do sada je regularno i po propisima. Ko su posmatrači i ko čini da ovi izbori proteknu regularno na izbornom mjestu broj 4? Članovi biračkog odbora, kao i ja predsjednik i predstavnici političkih partija. Ukoliko neko još uvijek ne zna gdje je njegovo biračko mjesto, na koji način to može saznati? Može otići na sajt birači.me ili pozvati izbornu komisiju i saopštit će im gdje da glasuju.